3. avgusta održao se Street Race Živinice. Drugi trkački vikend u sastavu 1/4 milje Street Race Championship kupa. Od 350 prijavljenih takmičara pojavilo se njih 200. Enormno veliki broj takmičara u klasi 15, njih 66, što je verovatno rekord po broju takmičara u jednoj klasi. Niko nije mogao u predstartni prostor ukoliko nije imao akreditaciju. Jedina negativnost koju sam ja primetio je ta što se bez obzira na upozorenja na poštovanje pravila šampionata za klasu 12 ili brže, kacige, dugački rukavi i donji delovi pantalona, neki takmičari su i dalje ta ista pravila kršili, ovaj put bez posledice. Klasa 14. Oba dana ista 3 takmičara su se borila za prestiž u njoj. Ja lično sam prvog dana bio 3. U finalu je jedan prvog dana probio klasu, te sam ja napredovao na 2. mesto. Drugog dana sam bio u finalu i izgubio tu trku. Prvi put posle 13 godina takmičenja sam osvojio 2 pehara na jednom trkačkom vikendu. Kočević, finale klase 13. BMW dizel protiv Audi dizela. Slabo dime, skoro ih nisam ubrao. Hvala asistentu ovde. Da vidimo za prvo mjesto. Ulazim u finale. Sada je strojka, Slađan Filipović, startni broj 22. Protiv njega sa brojem 112, startao nam je Nikola Gavrilov u BMW-u 500 konja. Imer probija klasu, jedan i drugi probijaju klasu. Amer Masno pita, Golf 6 protiv Audija trojke, finale klase 13. Izjednačeni u startu, nešto malo bolji grip sad za Golfa, bježi tamo cijelu dužinu ispred Audija. Navikli smo da Audi je malo zaostaje, ali ubrzaj tempo tamo u drugom dijelu staze, hoće li biti dosta protiv Golfa koji također brzo u samoj završnici, čekamo kraj ipak. Golf prvi kroz cilj je 13.6 i 15.6. Evo ga, dame i gospodo, finale klase 13. Nikola Gavrilova, Nazor Kurenbegović, BMW protiv Audija. Kada Audi u prednosti, može li to BMW stići, da vidimo. Čekamo semafore, ipak BMW
Dvije stotinke, ljudi moji, čak i manje. To kaže nekih 450 konja, Peđa 500. Osmica R, dužinu auta ispred odmah već u startu. Je razlika nekih 50 konja, ali ovo je bio dosta bolji start za osmicu Peđa Uroševića. Šta kaže tajming 12.2.07, 12.2.7. Ide nam u ovom krugu protiv Eldina Kurtića, protiv sedmice R za 600 konja, dakle Golfa. Adel Fejzić, Nemanja Gligorić. Bježi malo Nemanja sada sa BMW-om, a može li Golf to stići do kraja? Može! Evo ga finale, cijeli tajming je na nogama. Mihalović Merica, Milan Rukavina, finale klase 11. Odličan sam Mihalović, stavio se s Tajkanom sa starta, lovi ga Milana, ali čini se da ne može shvatiti Tajkana tamo prema kraju. Tajkan koči pred ciljema i Mihalović Merica, prvi kroz cilj 11.1, 11.4, sve je riješeno, sve okej. Finale klase 11. I Nemanja Gligorić, BMW dvojčica, 600 konja svaki. Ovdje Nemanja malo bježi, bježi obazu kod Mastići, Nemanja ide kod Pehara. I Nemanja prvi kroz cilj 11.0, 7.5, Milan 11.1. To je s vesnicom 880 konja, a desno sa brojem 62 Merdin Husić, 900 konja u njegovoj petici i hitno neka se jave brojevi 349 i 55. Dakle, startni brojevi 349 i 55 neka se javi. Desna je petica, bježi ovdje. Da, brži od 10.3, 10.5, izgledalo čak i tjesni u borbu. Evo ih na startu. Predzadnje finale danas, finale klase 10. Genijalan start, jedan i drugi bok uz boka, kao da Vučko malo bježe, ali Blaž Ivanović stiže sve i svašta danas. Kako će sad proći protiv Audija, vidjet ćemo na kraju. Ipak Blaž Ivanović prvi preko crte. 10.1, 10.2, sve regularno. 9.7 i 9.8 su bila vremena auta, ali ovdje zasluženo sad, odlično. Ivan Vučković, Igor Vučković, Vučko i Ivan Đagić Đigi. Za pobjedu u klasi 10. Ovdje Vučko ostao Đigi na startu, sad neočekivana rasplet ove borbe. Đigi je ostao na startu. I Vučko prolazi 10.5, da, sve okej sa vremenima. Igor Vučković, Vučko uzima prvo mjesto. Alan Mujanović! Sad za Koropeka, bježi Mujanović gore! Problemi sad za Koropeka, treći put nije uspio to iskontrolirati. Alan Mujanovića! 8.8 RT, 0.4 reakcija, 9.3 ukupno. Alan Mujanović uzima klasu 9. Po ovo smo došli, ljudi moji! Yeah.